poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio u Novom Sadu fabriku za proizvodnju turbomenjača nemačke kompanije BMT S-Technology. U ovim teškim danima za ceo svet uvek je dobra vest kada se obilaze fabrike, rekao je Vučić. Mali sajam sporta okupio više od 40 klubova sa teritorije grada Šapca, koji su u sportskoj hali Zorka prikazali svoje sportske veštine. Svečanom otvaranju prisustvovali predstavnici resornog ministarstva i grada Šapca. Narednih dana ratare očekuje važan posao prihrana pšenice azotnim đubrivima, čime će se obezbediti dobar prinos i kvalitet ovogodišnjeg roda. Prljava kiša koja je u ranim jutarnjim satima padala u većem delu Srbije i Evrope došla iz Maroka, kaže za našu televiziju meteorolog Slobodan Sovilj. Prljava kiša i narednih dana u Srbiji. Na području Mačvanskog okruga od 524 testiranih uzoraka 44 su pozitivna na prisustvo COVID-19. U Šapcu 24 nova obolela, jedna osoba preminula. Fudbalski klub Mačva dobio novog šefa stručnog štaba Milana Milanovića. U Šapcu sutra promenljivo oblačno sa kišom do 9 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je danas u Novom Sadu u fabriku za proizvodnju turbomenjača nemačke kompanije BMT S-Technology. Predsjednik je istakao da je u ovim teškim danima za ceo svet uvek dobra vest kada se obilaze fabrike i kada se broj zaposlenih u fabrikama povećava, a izvoz raste. Kako je dodao, BMTS može da računa na podršku Srbije ne samo zbog otvaranja autobuske linije i subvencije, već i dodatno u podršci u Univerzitetu, Razvojno-istraživačkom centru. U Novom Sadu smo napravili fabriku, a onda to nije moglo da se zaustavi. Industrijska zona deluje impresivno i to će doneti mnogo boljitka ovom gradu. Kada pogledate Novi Sad pre 8 godina i sada, to je velika razlika. Za našu zemlju je važno da ova kinesko-nemačka kompanija nastavi da posluje, dodao je Vučić. Predsjednik Vučić primio je danas akreditivna pisma ambasadora Narodne demokratske republike Alžir Fataha Mahraza, koji mu je preneo pozdrave predsjednika kao i poziv za zvaničnu posjetu. Predsjednik Vučić je izrazio zadovoljstvo tradicionalno prijateljskim odnosima Srbije i Alžira, kao i očekivanje da će bilateralna saradnja u različitim oblastima, a koja je trenutno ispod postojećih mogućnosti, dobiti na zamahu, saopštila je Kancelarija za saradnju s medijima predsjednika republike. Predsjedniku Vučiću akreditivna pisma predao je ambasador Republike Koreje Lee Jae-ung, kojim je poželeo uspešnu diplomatsku službu u Beogradu uz očekivanje da će svojim angažovanjem uz podršku srpskih vlasti podstaći intenzivnije političke dijaloge i dalje jačanje ekonomskih veza dveju zemalja. U organizaciji Sportskog saveza Šapca danas je u hali Zorka organizovan mali sajam sporta. Svi posetioci, posebno oni najmlađi, mogli su da vide prezentaciju preko 40 klubova sa teritorije grada Šapca. Svečanom otvaranju prisustvovali su pomoćnica ministra omladine i sporta Snežana Žugić, predsjednik Sportskog saveza Srbije Davor Štefanek, gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić sa saradnicima i predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić. Uželeli smo se ovakvih slika sa sportskih terena. Mladost, druženje, prezentacija sportova, a sve to na jednom mestu. Sportska hala Zorke je ponovo oživela kroz mali sajam sporta u tehničkoj organizaciji Sportskog saveza Šapca kao partnera Sportskom savezu Srbije. Svečanom otvaranju prisustvovali su pomoćnik ministra omladine i sporta Snežana Žugić, predsednik Sportskog saveza Srbije Davor Štefanek, gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić sa saradnicima, predsednik Skupštine grada Nemanja Pajić i delegacije najznačajnijih institucija sporta. Nije bitno da li se bavite vrhunskim sportom ili rekreativnim, da li je to
individualni ili grupni sport, bitno je da deca budu motivisana da se bave zdravim načinom života, da se bave sportom, da postaju budući šampioni, a ono što je lepota vašeg grada jeste upravo onaj natpis tamo koji ste stavili, jer je Šabac tradicionalno grad sporta, vrhunski rezultati u rukometu, u kajaku, borilačkim veštinama, imali ste u prošlosti, po ovome što ovde vidim, mislim da imate sjajnu budućnost. Da više vremena provode u sportskim halama, na terenima, da što više provode na tatamima, strunjačama, bazenima. Jednostavno, to je cilj Sportskog saveza Srbije, Ministarstva omladine i sporta, da deca se bave sportom i steknu neke radne navike. Kolektivni i pojedinačni sportovi, borilačke veštine, rekreativni program i mnogo drugih zanimljivosti iz oblasti sporta dali su mogućnost svakom posetiocu da na najbolji način sagleda sportsku ponudu našeg grada, a klubovima da se predstave svojim prezentacijama. Šabac kao grad sporta opredeljuje velika sredstva za sport sa posebnim akcentom za sportsku infrastrukturu i stvaranje budućih šampiona, rekao je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Ovo mesto gde se danas nalazimo je bilo mesto gde je metaloplastika pravila evropske i svetske rezultate. Ovo mesto je sigurno mesto koje će još mnoge šampione iznedriti, ali pored ove hale gradimo i kompleks otvorenih šabačkih bazena, ulažemo puno u sportsku infrastrukturu, ulažemo puno u mlade sportiste, u školice sporta, jer to je ono što će u narednom periodu dati rezultat. Ono što takođe potenciramo, to je školski sport i videli ste danas koliko ima dece koje su preko školskog sporta, preko sistema takmičenja osnovnih i srednjih škola došle danas da pokažu sve ono što su naučila u svojim školama, sekcijama koje pohađaju i to mora da da rezultat. 41 klub je predstavio svoje aktivnosti na 25 borilišta, a naši najmlađi sportisti su uživali u druženju, zabavi i prikazu svojih veština. Ja volim tekvondo zato što me čini srećnom i zato što volim da ga treniram. Za mene je fudbal pravi sport zato što upoznaš mnogo dobrih drugara i naučiš dosta stvari. Za mene je vaterpolo dobar sport zato što se tu razvijaju najviše mišići i volim vaterpolo, ako konkretno dobar mi je sport. Boks je težak, ali je lep sport i morate uvek da se trudite oko njega i ko god hoće da trenira, neka dođe. Treniram od BK 7 godina i volim zato što to je timski sport i zato što se lepo osjećam kada igram. Košarka je lepa zbog zabave i najprej zbog svoje sreće. Sportski savez Srbije donirao lopte koje će preko Sportskog saveza Šapca biti dostavljene osnovnim školama. Pre ove manifestacije održana su i dva stručna predavanja na kojima su govorili profesor Srđan Marković i profesor dr. Milica Vukašinović. U Rumi su u toku radovi na asfaltiranju trotoara u delu Železničke ulice. Trenutno se završava rekonstrukcija trotoara između ulice JNA i Stanka Paunovića Veljka, koji se finansiraju sredstvima namenjenim za održavanje putne infrastrukture u opštini Ruma. Radove obišla predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić i tom prilikom istakla da uskoro kreće asfaltiranje kolovoza duž čitave Železničke ulice. Opština Mali Zvornik nabavit će oko 270 novih bandera za uvođenje ulične rasvete u delovima mesnih zajednica koje nemaju osvetljenje. Proširenje mreže ulične rasvete predviđeno je u svim mesnim zajednicama na području opštine na potezu od Brašine do Velike reke. U mesnoj zajednici Velika reka tokom jučerašnjeg dana asfaltirano je više opštinskih kategorisanih puteva, a narednih dana prema najavama nadležnih radovi će biti nastavljeni po mesnim zajednicama prema utvrđenim prioritetima. Trenutno stanje strnih žita u našem kraju je veoma dobro. U narednim danima veoma je bitno prihraniti pšenicu azotnim đubrivima, naglašavaju stručnjaci Poljoprivredne stručne savetodavne službe Šabac, čime će se obezbediti dobar prinos i kvalitet ovogodišnjeg roda.
Prvi veći posao naše ratare očekuje narednih dana, kada je neophodno obići parcele posejane pšenicom i uraditi prihranu kanom ili anom. Bez obzira na poremećaje u snabdevanju tržišta đubrivima i visokih cena, poljoprivredni proizvođači su svesni značaja ove mere i spremni da čim se stvore povoljni vremenski uslovi izađu na parcele. Sada je u toku prihrana pšenice, poljoprivredni proizvođači koriste ovo lepo vreme. Svedoci smo da ipak čekaju kišni period, da ipak taj azot ne bi ispario sa površine, jer se azot jako gubi iz azotnog đubriva, tako da savjetujemo poljoprivrednicima da jednostavno odrede vreme, najpovoljnije vreme kada će izaći na parcele i izneti određenu količinu azotnih đubriva. Preporuka poljoprivrednim proizvođačima je da pre nego prihrane pšenicu urade N-min analizu u Poljoprivredno-savjetodavnoj stručnoj službi Šabac. Naša Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Šabac radi N-min metodu. To je metoda brzog određivanja azota, trenutnog azota pristupačnog u pšenici, tako da evo ovom prilikom pozivam sve poljoprivredne proizvođače koji su eventualno u situaciji da nabave kan ili jan za prihranu, da donesu uzorak zemljišta od 0 do 30 sa parcele pšenice. Za pola sata će dobiti tačnu analizu koliko imaju azota u zemljištu i moći će jednostavno da unesu tačnu količinu koja je potrebna. Tako da neće biti potrebe da unose prevelike doze ili ukoliko nisu uneli NPK hranivo pri zasnivanju ozimih useva, pšenice, ječma ili drugih ozimih useva, moći će sad tačno da znaju da li im treba 100, 120, 150 ili 200 kg azota. Stanje pšenice na području koje pokriva Poljoprivredno savjetodavno stručna služba Šabac je odlično i preporuka stručnjaka je redovno obilaziti parcele. Pšenice, odnosno ozimi usevi, su u jako dobrom stanju, jako su dobro bokorali i sami se vide na ovoj parceli da je izuzetna, da nema ni napada obično ovih vaši koji su sada jako štetne po pšenicu, ne u smislu da će oštetiti list ili nešto, nego su jednostavno prenosioci virusnih bolesti koji se kasnije javljaju u klasu pšenice, odnosno unište rod. Tako da obično savjetujem ovom prilikom i poljoprivredne proizvođače, ukoliko vide da imaju veći napad ovih vaši, da se jave u poljoprivrednu stručnu službu kod naših kolega zaštitara koji će im dati savjet kako da to suzbiju. Kažem, ne zato što će oštetiti pšenicu, nego zato što jednostavno će doći do toga da prenesu taj virus koji će kasnije se odraziti na klasu, odnosno na prinos pšenice. Poljoprivredne proizvođače u periodu koji sledi, osim prihrane pšenice, očekuje setva kukuruza, suncokreta i soje i sada je pravo vreme za nabavku semena i potrebnih đubriva. Prljava kiša, koja je u ranim jutarnjim satima padala u većem delu Srbije i Evrope, je došla iz Maroka, kaže meteorolog Slobodan Sobilj. Ova pojava je prvi put u Srbiji zvanično registrovana na meteorološkim stanicama u proleće 1933. godine. Ako ste na prozorima stanova ugledali žućkaste mrlje ili vas je pri polasku na posao dočekao uflekan automobil, ne paničite. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu Srbije ističu da je pala prljava ili obojena kiša, obogaćena peskom koji je stigao iz najveće pustinje na svetu, Sahare. U prethodna dva dana sa područja severozapadne Afrike, tačnije iz Maroka, došlo je do podizanja veće količine peska, koja je zatim u južno-jugozapadnoj struji advektirana preko Pirinejskog poluostrva ka Francuskoj. Ovo se dešavalo u polju niskog vazdušnog pritiska. Količina peska koja je juče bila znatno povećana na području jugozapadne i zapadne Evrope, zatim je u zapadnoj vazdušnoj struji advektirana ka Balkanskom poluostrvu i Srbiji, gde je koncentracija bila najviša jutros i u prepodnevnim satima. Ova pojava se javlja jednom do tri puta godišnje u proleće ili jesen, a u pojedinim gradovima Srbije ova pojava je zabeležena i u oktobru mesecu. Povećana koncentracija peska bit će i u naredna dva dana, a zatim će značajno opasti na normalne vrednosti. Kiša žute boje, koja se još naziva i blatnjava kiša,
prvi put je na ovim prostorima zvanično registrovana na meteorološkim stanicama maja 1933. godine. Na području Mačvanskog okruga od 524 testiranih uzoraka 44 su pozitivna na prisustvo COVID-19. U Šapcu 24, Loznici 11, Vladimircima 6, Malom Zvorniku 2, Bogatiću 1, dok u Koceljevi, Ljuboviji i Krupnju nije bilo novo obolelih građana. U trijažnoj ambulanti opšte bolnice u Šapcu obavljeno je 10 pregleda. Na bolničkom lečenju je 14 pacijenata. U protekla 24 sata jedna osoba preminula je od posljedica COVID-19 infekcije. U susret proleću ljudi često osete zdravstvene tegobe poput prolećnog umora, a hronični bolesnici često posegnu za pozivom hitne pomoći. Savet doktorke Sandre Ćosić, specijaliste opšte medicine i službe hitne pomoći Šabačkog doma zdravlja, jeste obazrivost i posete izabranim lekarima usled bolje epidemiološke situacije, otvaranju i vraćanju na normalan režim rada ambulanti. Opet smo mi vrlo često u poziciji da dajemo savete i pri tim, da kažem, raportima iz hitne pomoći kako je protekao vikend i šta se dešava. Proleće je iscrpljujuće, teško. I za ljude i svi imamo taj... Prolećni umor. Tako je, koji nije zdravstveni problem, ali je neko stanje koje nas na neki period od 2-3 nedelje ugrožava. Savet bolesnim ljudima, hroničnim pacijentima i ostalo je obazrivost prvo. I osnovno, znači redovno uzimanje terapije. Smernice koje su oni dobili od svog izabranog lekara, zasigurno, ako nisu boravili u bolnici. Koji je period dana kada se savjetuje da se obave neke stvari? Koji su upozoravajući znaci da je njihovo osnovno oboljenje u pogoršanju i da treba da zakažu pregled kod izabranog lekara? Vraćanje na taj način organizacije koji se izgubio sticajem okolnosti u COVID-u, svi su pogubili kontakte sa svojim izabranim lekarima. Apel pacijentima da se ponovo vraćaju svojim doktorima. Kontaktu sa njima, pregledima, analizama. Prosto, znači, kad kuću zidate, zidate od temelja. Temelj za svakog bolesnika je njegov izabrani lekar. Ima ih dovoljno, vratit će se u klasičan model rada s kojim su pacijenti upoznati i sad krećemo na novo, rešavamo probleme koji su se nagomilali za ove 2 godine i pokušavamo da zaboravimo taj ružan period. Muzička škola Mihajlo Bogdragović u petak 18. marta organizuje 11. festival gudača koji će okupiti 107 učesnika iz cele Srbije. Ovaj muzički događaj otvorit će violončelisti. U nastavku će nastupiti violinisti da bi festivalski dan bio završen koncertom violončela i viole. Muzički festival u Šapcu traje 3 dana. 11. godinu za redom muzička škola Mihajlo Bogdragović organizuje muzički festival gudača u Šapcu. Ovaj muzički događaj trajaće 3 dana, počet će u petak 18. marta. U prepodnevnim satima otvorit će ga violončelisti, nastavit će gudači na violini, a u večernjim satima prvi dan će biti krunisan koncertom violončela i viole. Drugi dan je predviđen za violinist, a završit će se koncertom prošlogodišnjeg laureata Sergeja Skeleđije, koji je osvojio maksimalnih 100 poena i bio najbolji od svih učesnika. Treći završni dan je predviđen za gudače na violini srednje škole. Očekujemo jedan pravi takmičarski program. Za sada što imamo najavi, to su gosti iz Valjeva, iz Republike Srpske, iz Ćuprije, iz Novog Sada, iz Beograda, tako iz Beča imamo također jednog takmičara. Nadamo se da će sve proteći kako treba, mi smo spremni, organizacija će odraditi svoj deo posla. Očekujemo da se lepo provedemo ta 3 dana. I da uživamo u muzici. Posle mnogo zabrana okupljanja zbog pandemije, ovaj festival će konačno moći da okupi dosta učenika profesora iz cele Srbije, a bit će učesnika iz Republike Srpske, kao jedan učesnik iz Beča. Po završetku ovog festivala, muzička škola Mihajlo Bogdragović će biti domaćin i organizator još jednog muzičkog događaja. Od 25. marta počinje klavirsko, odnosno 26. međunarodno takmičenje mladih pijanista. Biće oko 100 takmičara. Radujemo se dolasku naših gosti, uvek su svi zadovoljni, pa nadamo se da će i ove godine biti zadovoljni. I na festivalu gudača i takmičenju mladih pijanista biće slobodan ulaz za građanstvo.
U Srećnoj galeriji Studentskog kulturnog centra u Beogradu sutra će biti otvorena 10. jubilarna izložba fotografija radova učenika sekcije za fotografiju i digitalnu grafiku škole primenjenih umetnosti. Postavka pod nazivom Tren obuhvata radove 17 polaznika sekcije, čiji su članovi osvajali na desetine nagrada na prestižnim republičkim i međunarodnim takmičenjima i konkursima. Izložba će biti otvorena do 28. marta. Nakon sporazumnog raskida ugovora sa Borisom Savićem, fudbalski klub Mačva je danas predstavio novog šefa stručnog štaba Crveno-crnih, Milana Milanovića. Posle poraza od ekipe grafičara, šef stručnog štaba Mačve Boris Savić podneo ostavku i sporazumno raskinuo ugovor sa Crveno-crnima. Uprava kluba je brzo reagovala i imenovala novog trenera, Milana Milanovića. Ovaj iskusni fudbalski strateg sa profi licencom svoju trenersku karijeru gradio je kako u domaćim, tako i inostranim klubovima. Kao trener radio je u Zemunu, Radu, OFK Beogradu, Hajduku iz Kule, Jedinstvu sa UBA, Novom Pazaru, Radničkom iz Niša, Surdulici. Rekao sam, postoji više razloga, uglavnom su to ljudi koji su u klubu, uglavnom je klub sa velikom tradicijom, to je dobar, potencijalno dobar igrački kadar sa dobrom perspektivom i moja želja da radim, da sam stalno u pogonu. Ko će vam pomagati u radu? Za sada je došao samo Željko Kalečić, bit će pomoćni trener, Oni Pejović. Željko je dugo igrao i za fudbalski klub Zemun, dugo je igrao u Španiji, a najduže igrao u Grčkoj, možda celi 10 godina, možda i više, čak i bio i trener u Grčkoj, još uvijek je mlad i perspektivan trener, ja mislim da će biti od velike pomoći ekipi. Svoju prvu utakmicu na klupi Mačve Milanović će imati već u petak, kada od 17 časova Mačva dočekuje ekipu OFK Bačke. Najvažnija sada psihološka podrška, malo nekih par taktičkih upustava koji možda i ne mogu da utiču toliko na samu utakmicu u petak, ali u buduće mislim da ćemo doći do onoga kako ja zamišljam da se igra, jer moje razmišljanje je uvijek da je igra u centru svega, znači sve se vrti oko igre i oko igrača. Sva ostala taktička nadmudrivanja, premudrivanja, to je meni strano. Ja se nadam da ćemo doći do toga da svaku utakmicu igramo po mogućstvu u odnosu na protivnika, po mogućstvu na napadački, i ono što je interesantno, sad mi pada na pamet, ovdje je takav grad, takav je klub koji očekuje lepršavu i napadačku igru sa puno golova. Predsednik kluba Dragojlo Lazić je istakao da Mačva ne odustaje od svojih ciljeva, a već u petak će biti prilika da se tim predstavi u što boljem izdanju. Hrabro, borbeno, napadački, do novih bodova. Danas smo ovde imali prilike da vidimo koliko mnogo znači sloboda za naš narod. Zato je danas najvažnije da sačuvamo mir i stabilnost, jer ono garantuje slobodu za naš narod i garantuje da naš narod i naša deca neće stradati za bilo čije interese, nego da će da žive za Srbiju. I to je danas najvažniji interes i zato je važno da podržimo predsjednika Vučića u borbi za interes Srbije, a on je pokazao u prošlosti da za taj interes i tekako ume da se izbori. Srbija je na putu uspeha. Za dalji napredak neophodni su nam mir i stabilnost. Svi rezultati koji su iza nas, pre svega su zasluga predsednika Aleksandra Vučića, Vlade Republike Srbije i građana Srbije. U prethodnom periodu morat ćemo svu snagu da usmerimo na proizvodnju hrane kako bi sprečili nestašice. Zarad bolje kvaliteta hrane, neophodni su nam dobra zemlja, čist vazduh i čista voda. Kako bi nastavili nezaustavljivo, neophodna nam je podrška svih građana, jer zajedno možemo sve. Danas smo na zemlji koju su naši preci natopili krvlju u borbi za slobodnu i samostalnu Srbiju. Borili su se za svaku reku, za svaku njivu, za svaki pedalj naše zemlje.
mi danas ne smemo da zaboravimo da mir nije nešto što se podrazumeva. Moramo da nastavimo odgovornom i mudrom politikom kakvu sprovodi predsednik Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i činimo sve da generacijama koje dolaze pružimo sigurnu i bolju budućnost. To možemo samo zajedno, a zajedno zaista možemo sve. Deca su naše blago i Srbija nema viška dece koje bi slala širom svetskih ratišta. Mir i stabilnost su nama potrebni i bitno je da čuvamo sobstvene, državne i nacionalne interese. I zato je danas najveći interes naša sloboda. I mi imamo tu slobodu, imamo tu mogućnost da izaberemo stabilan poredak, da izaberemo mir za našu zemlju. Da u našoj zemlji naša deca osnivaju svoje porodice, da započinju svoje karijere i da žive jedan normalan, pristojan život. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu. U Šapcu sutra promenljivo oblačno uz mogućnost kiše. Maksimalna dnevna temperatura 9 stepeni. Završite kompletan proces e-fiskalizacije na jednom mestu. Izaberite uređaj shodno vašoj delatnosti. Servis i podrška korisnicima 24/7. Stari partner, Nova Kasa. Galeb Šabac. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, krem Nutella 700 grama 449,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića, 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.